U ugodnom ambijentu hotela Prezident u Ljubačama u petak je održana promocija novog proizvoda kompanije Vegamix, lidera u proizvodnji prehrambenih proizvoda u Bosni i Hercegovini. Poznata po proizvodnji i pakovanju začina, ova firma je zbog visoko postavljenih standarda, jasne i neupitne poslovne filozofije danas prerasla u respektabilnu i po kvalitetu prepoznatljivu kompaniju koja važi za iznimno poželjnog partnera na bosansko-hercegovačkom i regionalnom tržištu. Upravo to prepoznali su i partneri iz Austrije, te je ostvarena poslovna saradnja sa firmom Salinea DOO Austrija, a kruna te saradnje je novi proizvod na tržištu, Salbos So. Salbo So je jedan od najkvalitetnijih cjenovno izgledom i ambalažom konkurentnih proizvoda kada je u pitanju tržište soli u Bosni i Hercegovini i svi naši potrošači i kupci će zaista biti zadovoljni. Vegamix je od početka 2012. godine generalni zastupnik i distributer za Solanu Salinen Austrija za područje Bosne i Hercegovine. Salinen Austrija je jedan od vodećih proizvođača soli u Evropi sa godišnjom proizvodnjom od preko 120.000 tona soli. Sa Vegamixom smo se našli 2 godine nazad kad smo tražili odgovornog distributera za Bosnu i Hercegovinu i distributera koji zna da radi ovaj posao. Tako da, ali bitno je to da bez soli, koja ipak mora biti najbolja, mora biti i čitav servis od početka do kraja, do konačnog kupca, kvalitetan u vrhu, i to smo našli kod Vegamixa i čak i više. Vegamix firma svoj poduzetnički projekat počela je kao mala porodična firma. Tadašnja osnovna djelatnost ove firme je bila veletrgovinsko i malotrgovinsko poslovanje te promet roba na domaćem i međunarodnom tržištu. Vizija Vegamixa je da postane jedan od regionalnih lidera u proizvodnji prehrambenih proizvoda, da još više unaprijedi svoje poslovne performanse, da bude pozitivan primjer društveno-odgovornog poslovanja kao generator novih i inovativnih ideja te poslovnih rješenja na bosansko-hercegovačkom tržištu. Ono što je naš cilj jeste da se u narednom periodu širimo sa Salbo Soli i na inostrana tržišta. Do kraja godine ćemo krenuti sa tržištem Hrvatske, a naredne godine sa tržištem Slovenije. Vegamix je uspostavio i saradnju sa firmom Franki DOO Makedonija, koja se bavi izvozom zdrave hrane te preradom voća i povrća i zastupljena je na evropskom tržištu. Ono što je još važno reći da je u pitanju naš novi brend, pored Vegete Vegamix i pored našeg novog asortimana, odnosno konzervisanog voća i povrća, odnosno prerade voća i povrća, tu pitanje je zastupništvo sa jednom makedonskom firmom koji su i vodeći i izvoznici u suštini prerađenog voća i povrća Makedonije. U Vegamixovim proizvodnim pogonima sa najsavremenijom tehnologijom Salbo se dobija u pakovanjima od po 1, 5, 10 i 25 kg. Salbo So ima visok postotak magnezija, kalija i kalcija, što povećava njenu vrijednost u konzumnom smislu. Prema riječima direktorice Omić Zoletić, do kraja tekuće godine Vegamix će na tržište lansirati još jedan proizvod, a u pitanju je Salbo morska so u pakovanju od 1 kg, sa kojom će Vegamix upotpuniti asortiman pod vlastitim brendom.